zaista se trudimo da ovako sad malo pojačamo i aktivnosti kada su koncerti u pitanju. Naravno, mi se već pripremamo i za naše koncerte koji će biti do kraja godine, ali ovako 8.10. imamo dve, da kažemo, u stvari imamo jednu pozorišnu predstavu i imamo jedan koncert. Imamo koncert, jazz koncert u saradnji sa Francuskim kulturnim centrom u ponedeljak od 21 sat u sali Doma kulture, a od 19 sati u sali Doma vojske bit će pozorišna predstava Priča se po gradu. Tu između ostalog igra Dubravka Mijatović, četiri glumice su u pitanju koje izvode tu pozorišnu predstavu. Dom kulture tu, da kažem, samo uslužno izdajemo salu za tu predstavu. Cena ulaznice je 700 dinara, tako da oni koji su zainteresovani mogu da se javljaju u Dom kulture da kupe karte. Za jazz koncert ulaz je besplatan, kažemo 21 sat, tako da svi oni koji vole jazz mogu da dođu u Dom kulture. Sutra imamo promociju knjige, posle toga planiramo sajam lova i ribolova koji bi trebalo da se održi od 18. do 21.10. u holu Doma vojske. Vidjet ćemo kako ćemo uspjeti to da uradimo. Prošle godine smo zaista imali dosta problema i organizacione prirode i neke druge, zbog načina obezbeđivanja prostora, zbog oružja i municije. Vidjet ćemo kako ćemo sve to uraditi. Trenutno, odnosno ovih dana bi trebalo da bude sajam lova u Novom Sadu. Vidjet ćemo kako će oni proći, pošto ja sam bio na njihovom prolećnom sajmu, mogu da kažem da je zaista bio vrlo, vrlo slab sajam. Tako da kažem, zbog toga zavisi kako ćemo mi uspjeti naš sajam da uradimo. U svakom slučaju ne možemo ga uraditi na način na koji radimo naš sajam knjige i na koji na primjer Niš radi taj sajam lova i ribolova. Za sad još uvijek nismo uspjeli, ali kažem, probat ćemo za sve one koji se bave lovom i ribolovom da organizujemo taj sajam. 19. uslužno također pružamo pomoć Privrednoj komori koja će imati svoj program. 20.10. ćemo imati koncert našeg hora i horića. Ulaz bi trebalo da bude negdje od 19 sati, nismo još uvijek dogovorili vreme. Ulaz bi trebalo da bude besplatan, tako da pozivamo sve one koji vole hor i koji vole tu muziku, da kažem. Biće naravno nove pesme koje su premili Anita sa horom, tako da da ćemo imati i taj program. Zatim 25.10. krećemo sa jednim od dva koncerta koje ćemo imati na osnovu onog programa koje smo dobili na konkursu Ministarstva kulture. Da podsjetim naše sugrađane, mi smo dobili sredstvo u iznosu od nekih 800.000 dinara za organizaciju tri koncerta. Međutim, to nisu sredstva koja smo potraživali od Ministarstva kulture, su veća. Nažalost, dali su nam ta manja neka sredstva, tako da ćemo vidjeti. Umjesto tri organizovat ćemo dva koncerta koji će biti možda malo i veći. U pitanju su dva izuzetna imena iz Italije. Kažem, prvi je 25.10. Cirilo, a posle toga Felix Ajo 20.11.